slučajno. Nego hajde da vidim hoće li ko još se javiti, pa vidim. Evo, hoće li pristojiti. Neće niko, evo mene. Ja sam uvijek za. Dobro, mi smo za. Uvijek se može raspraviti. Bilo je samo dilema hoću li ja izaći kao predsjednik kluba ili Edin Kadić, pošto je sasvim svejedno. A, jedan bi izašao kasnije kao vijećin, tako da na istom dođe. Hajde malo, budžet je takav kakav jeste, nisu mogli puno utjecati. Evo čuo sam kolegu iz SDA, ako je to lijepo iščitao, pripremljeno. Dobro je kad se iščitavaju materijali. Ali ispada vijeće krivo što nema PDV sredstava u budžetu općine Tuzla. To je tako ono ostavljeno da kad se sluša, a očito je bilo samo za javnost napravljeno, mi smo krivi što nismo dobili sredstva za koje su odgovorni članovi njihovih stranaka u vladi, recimo višeg nivoa. Evo recimo te federacije koja nas je prošle godine 3 puta obradovala obaviješću da ćemo morati budžet koji smo planirali smanjiti i za više miliona maraka. I mi vrlo dobro znamo da je tako bilo. Tako je bilo na vijećima. Evo kaže, bilo nekoliko rebalansa, mi smo napravili loš budžet. Rebalanse su napravili, pogledajte, dobili ste i imali ste priliku da pročitate. Evo informaciji koja je dostavljena. Izvještaj u uvodu, samo trenutak. Evo ga, izvještaj o izvršenju budžeta opštine Tuzla na strani 6. Revidirane smjernice i ciljevi fiskalne politike za 2013. godine u januaru, maju, avgustu i decembru. I šta sad vijeće krivo za to? I njihovi su čuvali gore u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Zajedno sa učešću u vlasti. I mi smo dobili od ministarstava čestitke. Dobit ćete manje para. Dakle, nije vijeće krivo za to. Stanje jeste, generalno, ono o čemu je Edin Kadić govorio, i one poslovne zone, mi se moramo izboriti za političku situaciju koja će omogućiti realizaciju svega ovoga. Ako napravimo opet glupost kako se pravila, ili ako se naprave gluposti kao što su radili u političarnim višim nivoima, pa da građani ponovo prave proteste iz revolta borbe za egzistenciju, nema investicija. Neće privrednik ulagati novac u nesigurno područje. Mi smo imali novac, kad govorimo o parama, za istočnu tribinu, kompletnu stadion na tuše. Dogovoreno, realizovano, već bilo. Protesti bili, čovjek se povukao iz Hrvatske, rekao, hvala lijepo, ja neću. Nama treba sad još vremena da se stvori situacija povjerenja investitorima da ulažu u Bosni i Hercegovini. I nisu krivi građani za to. Krivo je stanje koje je prouzrokovalo revolt građana. Pa i oni su krivi dijelom koji su glasali za one koji su krivi za ovo stanje. Ja mislim da je protest građana bio i protiv političara i protiv samih njih, što su inertni bili svih ovih 20 godina, pa i oni koji ne glasaju puštaju da političke stranke se velikom, pa svojom biračkom mašinom mogu opet dobiti izbor, jer onaj ko se ne suprotstavi takvoj mašini praktično je glasao za nju. Tako da su protesti bili rezultati manjih investicija, ali da bude jasno, vijeće ne može biti krivo za ovakav pad PDV sredstava. I osim toga, kaže, nismo dobro projektovali. Ne moram ga braniti, ali ću i napast sam, ako treba nešto što nije u redu u budžetu. Ali nije tačno, nije dobro projektovano. Evo imate ovdje informaciju, zvanično sa web stranice, projekcija prihoda na nivou Bosne i Hercegovine, od strane uprave indirektnog oporezivanja, odnosno upravnog odbora, uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Oni su dali prikaz poreza prikupljenih i za 2012. i za 2013. Razlika 12. i 13. 4 milijarde 990 miliona. 2012. 2013. 5 milijardi 3 miliona. U 1% je praktično razlika. Prihodi koji se prikupljaju na nivou Bosne i Hercegovine su u taj 1%. I šta je vijeće moglo uraditi? Imalo je 4 puta obavezu da napravi rebalans zato što su javljali nema novca iz PDV-a i iz indirektnih poreza, nema novca. Šta će vijeće biti krivo za to? Bilo bi lijepo da smo imali mogućnost da dobijemo ova sredstva. Te milijone, 6 miliona koje dugi je kanton, ni to je naravno kriva, kogod je bio gore u toj vlasti. Svake sjednice vijeća smo svi raspravljali, sve stranke zajedno. Tražili smo ta sredstva. Razumijem, opozicija treba kritikovati, ja bih kritikovao, ali šta smo mogli uraditi? 6 miliona to fali. 9 miliona godišnje se svaki put ukrade opštine Tuzla po pitanju one ekološke naknade. Što, evo, pokušava se napraviti načelnik je maksimalno angažovan od strane svih nas, dobio punu podršku i pozicije i opozicije, sasvim svejedno, da se obezbijedi izmjena zakona koja će omogućiti tih 9 miliona maraka dođe u Tuzlu. Svaki godinu 9 miliona kada bi došlo, potpuno drugačije, ali to primaju sve ostale opštine. Tuzla i kakve ne primaju.
Diskriminacija prema dvije opštine, koje se najviše tuše, bukvalno, u nus produktima termoelektrane. A nema toga. Tamo gdje imamo hidroakumulaciju... Raspodijel. To je preko 90.000 maraka na ovu godinu. Hvala. Gospodin Topić, Tuzlanska alternativa. Što tiče budžeta, izvršenja budžeta, rebalansa i budžetske rezerve, Tuzlanska alternativa će podržati u paketu sve. A mnoge diskusije koje su ispravne, kritične i one pohvalne su dobro došle i na tome trebamo raditi i istrajati u tome. Načelnik je hrabro povukao poteze što se tiče termoelektrane, elektroprivrede i obavljen je razgovor s predstavnici klubova su bili kod premijera i obećana je podrška. I to treba istrajavati i dalje u tome, možda malo i agresivnije. Što reče kolega Janović oko proglašenja Tuzle gradom. Po meni, proglasio to neko ili ne proglasio, Tuzla je grad. I to je činjenica i to su fakti. Sjedište kantona, univerzitetski centar. E sad političke zavrzlame osporavaju, a uopšte nije problem dići ruku i to izglasati i proglasiti. I mi to godinama se time i mučimo i bavimo. Moj je prijedlog da načelnik na čelu s predstavnicima klubova, a predstavnici klubova opet, da angažuju svoje predsjednike klubova u federalnom parlamentu i da se podhitno drži jedan sastanak da li u Tuzli u Sarajevu i da se otvoreno to iznesu u problem i da se otvoreno jasno kaže i nama i njima u čemu je to problem i zašto više mi moramo to da trpimo i zašto se više ne donese taj famozni zakon o proglašenju Tuzle gradom. Što tiče ovog budžeta i prethodnih budžeta, mi smo maksimalno uradili. Kad bi sad nabrajali u zadnjih 10-15 godina, trebalo bi nam ne znam koliko vremena sve da nabrojimo. Nisam čovjek, možda je i mahana koja se fali, nešto fali. Uvijek sam bio kritičan i konkretno nešto predlagao. Međutim, treba isticati i ono što se uradi, a na kraju sve se vidi, jel? Tu je sve u gradu Tuzli i sve ovo para što smo imali i što smo raspolagali s njima. Činjenica da 8 miliona i manje od PDV-a, a ne zavisi od nas, i 9 miliona od termoelektrane, možete malo zažmiriti, zamisliti koji je to ogroman novac i šta bi mi s njim mogli napraviti. Zato u ovom kontekstu ovog svega treba dati podršku načelniku i malo i agresivnije krenut, a da nije on osamljen, jer mi dobro znamo šta je sve i ko je u igri, koja je moć gdje, a da ne nastrada jedna osoba ili jedan čovjek. Svi moramo stati kako smo onda onaj dan u Sarajevu, a da lobirate vi koji imate poslanike i predstavnike u federalnom parlamentu, osobito s ovog kraja koji su dobili ove glasove, a na osnovu ovoga resursa s kojim mi ovdje raspolažemo, a drugi beru maslo ili kajmak, što bi naš narod rekao. Otvoriti javno dijalog Tuzla-Sarajevo-Sarajevo-Tuzla i danonoćno sarađivati dok ne realizujemo ovo. Što tiče budžetske rezerve, i tu je za svaku pohvalu, mogu i načelnik komotno trošiti po zakonu, ima pravo i u druge svrhe, ali iz materijala se vidi da je to 90 i nešto posto socijalnog karaktera. Toliko od mene. Hvala, gospodin Mali. Imamo još predsjednik kluba, pa da završi, ako i onda, ako ste. Pa nisu još samo klubovi svi završili, zato kaj. Gospodin Malikić, izvolite. Ali daću vam ja kada završim sa klubama.
Gospodin Malikić, stranka naroda, stranka narodnog boljitaka. Malo ću se osvrnuti po da godišnji izvještaj o izvršenju budžeta od 1.1. do 31.12.2013. godine. Kao vijećnik koji je u drugom mandatu, prvu odluku koju smo donijeli, to je bilo 2009. to su uštede. I evo, iz godine u godinu, nažalost, takav je trend da te uštede su sve veće i veće i zahvaljujući tim uštedama uspjeli smo, hvala Bogu, da imamo i budžet u 2013. Koliko toliko da smo sačuvali budžetsku stabilnost. Imajući u vidu da smo u prošloj godini imali tri rebalansa i četiri puta smo razgovarali o ovom budžetu, manje više svi smo sve rekli, tako da se oko toga ne bi puno zadržavao. Međutim, kada je u pitanju korištenje sredstava tekuće rezerve, to najbolji je pokazatelj u kakvom teškom vremenu živimo, da su skoro sva sredstva otišla za financijsku pomoć u liječenju i u financijsku pomoć u prevazilaženju teške materijalne situacije. Tako da, ma koliko god bila ta sredstva, ona su uvijek mala i jednostavno možda u nekom periodu vidi se mogućnost da se ta sredstva i povećaju. Kad je u pitanju obrazloženja ovog izvještaja izvršenja budžeta od 1.1. do 31.3. ono što nas kao klub zabrinjava, a to je pad prihoda u prva tri mjeseca za 5%, ako sam ja ovo dobro pročitao, i da li se to u nekom narednom periodu očekuje neki veći priliv sredstava, jer imajući obzir ako to kvartalno bude po 5%, bojim se da će ovaj budžet do kraja godine biti u puno većoj dubiozi. Ono na što bi se ja malo više osvrnuo, a to je odluka o izmjeni dopune budžeta od 1.1. do 31.12.2014. godine, bez obzira što je to sad zakonska obaveza, potrebe za rebalansom su bile potrebne i opravdane. Ono što je klub vijećnika Narodne stranke Radno za boljitak prilikom usvajanja ovog budžeta, imali smo naravno više amandmana na sam budžet, gdje nam je znači obećano da će se prilikom prvog rebalansa amandmani stranke Radno za boljitak uvrstiti u budžet, tako da smo mi i prihvatili taj budžet i naravno i povukli smo tada svoje amandmane. Ono što se može vidjeti iz priloženog, kad su u pitanju prihodi, oni su se manje više svi ovdje umanjuju, a ono što nam je drago, ono što sam ja već i rekao, a to je služba za razvoj poduzetništvo, daje na stavke ekonomskog koda za finansiranje projekata iz oblasti poduzetništva povećano na 18.000 i nadam se da će u sljedećem rebalansu biti otprilike još toliko sredstava i to su neki 100.000 maraka što smo mi tražili u svom amandmanu. Isto tako, ekonomski kod za razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje, pošto je to na dva ekonomska koda, ukupno povećanje 17.000. Isto također se nadamo da će u narednom periodu biti to još više povećano, ako znamo da u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji sve više i više se naših građana bavi, samim time postoji mogućnost da prilikom apliciranja na viši nivoe naravno da dobiju određene financijske sredstva. Ne bi više oduzmao vremena, klub vijećnika Narodne stranke Radno za boljitak će podržati. Hvala. Sve četiri tačke. Hvala. Hvala. Od predstavnika klubova nema više prijavljeni, ali ću zato zamoliti gospodina načelnika da se obrati, pa ćemo nastaviti onda sa raspravom vijećnika. Gospodine načelniče, izvolite. Pa ne znam da li slažete, možda je bolje poslije predsjednika, ako se neka pitanja otvore, pa da se ne nastave te teme u raspravi vijećnika, da ovako uskočimo, odgovorimo na pitanja, pa onda da nastave vijećnici. Vidite, kad je u pitanju tekuća rezerva, postavljeno je to pitanje, pa sam vidio da je Erna, vijećnik, pošto sam reći vijećnica Erna, odgovorila na to pitanje. Evo, želim da jednom, evo, znate, volio bi da me čuje, ako je Haračić postavio to pitanje, mi je žao da ga ovdje nema. Da, vidite, zakon o budžetima svakom načelniku, pa i meni, daje pravo na 3% budžeta u tekućoj rezervi.
to bi bilo 1.200.000 maraka. Da sam ja sa prijedlogom budžeta išao 3%. Ja u pregovorima sa klubovima, prije toga u pregovorima sa službama, odričem se te mogućnosti. I sve svodim na 12% od tih 1.200.000. Oko 12%. Na 145.000 maraka. Ja znam da mnoge moje kolege da podrži utakmicu, koncert, bilo šta. Ja znam da je ovlaštenje načelnika da ne pita ni jednu službu, ni vijećnika, nikoga, nego da tu tekuću rezervu za bilo šta što je predviđeno zakonom. Naprotiv, sam sam uveo procedure da imam mišljenje resorne službe i sam odlučio da ako mogu 100%, znate zašto nije 100%? Zato što nekad zapali nekoj službi nedovoljno, fali 1000, 2000, 3000 maraka da završi neki posao, nije dobro planirala kupovinu kompjutera ovoga, onoga, pa zato nije 100%. Da ide za najteže socijalne slučajeve, teške, hitne situacije, kada ne može da odgovori ni resorna služba, ni resorno ministarstvo u kantonu, ni centar za socijalni rad, a treba čovjeku da kupi lijekove. Kada sirotinji, 100 puta sam ovdje ponovio, gore kuće, zimi, jer imaju slabe, jeftine instalacije. Šta da radite s čovjekom kad mu izgori kuća oko nove godine? Na minus 10, 15 i tako dalje. Osim da imate operativna sredstva da odmah uskočite, da pravite krov i ostalo. I ili nekome je izbio problem, hitna operacija, treba mu podrška da se uradi ta operacija. Ili nekom treba samo što nema para za lijekove koji nisu na esencijalnoj listi da umre, a kad uzmu lijekove ne bi, pa pomoć da kupi lijekove. Dakle, to je stvar socijalne osjetljivosti. Dakle, hoću ja sa pozicije načelnika da kad ja to mogu sam da odlučim, da pomognem onome kome je pomoć najpotrebnija. I nisam siguran, jesam li dovoljno human prema tim kategorijama, što ne zatražim od vijeća više od 145.000 za tu namjenu. Jer da je socijalna politika na nivou države, federacije, kantona dobro riješena, onda to ne bi bilo potrebno. Da ne idem na čitav milion, ako imam pravo do 3%, a to bilo 1.200.000. Pa da se bolje pomognu ljudi, jer nekome operacija, ne znam koliko, strašno skupih operacija ima liječenje u inostranstvu. Veoma teških ima drama u porodicama koje žive u Tuzli. I neko mora i tako da im uskoči. I to je moj odgovor gospodinu Haračiću. Kad je u pitanju socijalna osjetljivost, isto tako hoću da kažem, nažalost opet nije Haračić tu, on je u koordinaciji boračkoj. Mene su upoznale ljudi iz koordinacije boraca, svaki puta mi u kantonu budemo preglasani. Kad god se neke pare dijeli, uvijek oni 12 općina nas proglasa. Evo Haračića. Dakle, to je stvar socijalne osjetljivosti. Odgovarao sam vama, ali nisam mogao sačekati da dođete. Stvar socijalne osjetljivosti. Znate li vi da za boračku populaciju iz budžeta općine Tuzla izdvaja se više nego kad se sabere svih 12 općina kantona zajedno? To je nešto što treba da se zna. To je stvar našeg poštovanja prema braniocima ove zemlje. I to je problem, što problem branaca nije riješen od onoga koji to mora da riješi, od države. Tako da veliki broj ljudi iz te populacije su u veoma teškoj socijalnoj situaciji. Bez posla i tako dalje. Dakle, to su ti razlozi i to je ono što je, što ja tražim od mojih saradnika i od svih, da vodimo osjetljivu socijalnu politiku. Znači, Haračiću, po zakonu o budžetima ja bi imao pravo na tekuću rezervu od 1.200.000. Ja se dobrovoljno odričem i svodim na 145.000. To je 12% od ovoga što može. I to hoću sevap
čisti da zaradite i vi i cijeli moj tim i ja. Da damo pare onima kojima je to najpotrebnije. I to nam je posao. Nije ona 1.200.000, ona je 145.000. Ne moram ja nikoga niti, da pitam kod tog raspoređivanja te. Ali pitam službe, imaju procedure, mora donijeti sve moguće dokaze i papire da se vidi ako je kaže da je izgorila kuća, mora biti uviđaj policije, zapisnik i tako dalje i tako dalje. Sve složene procedure i onda se tom čovjeku koji je zadesla da mu kuća izgori u januaru mjesecu pomogne. Onome kome je pomoć najviše potrebna. I to je ta izvještaj. Ja sam siguran da je jedna ogromna većina u ovom vijeću, ako ne svih 31 vijećnik je za to. Žao mi je što nisu drugi zato što drugi tako ne rade, jer treba odvojiti. Što se tiče ovog drugog pitanja oko Hamzića, ovo 90.000, priča je bila na tom oni dana jedinstvenom kolegiju zapošljavanje. Evo, sad ću vam reći, to je 90.000, a mi smo u zapošljavanju odredili 105. 90.000 ušteđeno. Prvo, u BIT centar, 35.000. Radi se o tome da smo zajedno sa BIT centrom obezbijedili 1.000.000 maraka za četvrtu fazu BIT centra iz Europske unije. Učešće općine bi trebalo biti 2 puta po 35.000, ukupno 70.000, u 2 godine. Ova godina 35.000. To će omogućiti 30 radnih mjesta visoko obrazovanih mladih ljudi. 30 radnih mjesta je 600.000 maraka. Vidjeli se da Srbija plaća za radno mjesto 10.000 eura. Kad neko dođe, daju mu džaba zemlju i još mu daju 10.000 eura po radnom mjestu. Dakle, to je dakle ta vrijednost, 600.000 maraka vrijednost 30 radnih mjesta za visoko obrazovane ljude. A koliko će općina tu da uloži? Uložit će ove godine 35.000, iduće 35.000. Dakle, samo da je ovo u BIT centar sve dato, bilo bi da je ispoštovano ono što su svi klubovi tražili da ide u zapošljavanje. Ne, ali to je samo 35 od 90. Dalje, 18 za poduzetništvo. To je za održavanje postojećih radnih mjesta, udovoljavanje zahtjevima onim koji su aplicirali u naš klub za poduzetništvo. 17 za poljoprivredu, ista stvar. 20 za izradu studije. Apliciramo mi, zašto je nama bila važna ova odluka za Kreka Sjever? Što smo u projektu Gold i hoćemo da probamo da dobijemo bar 1.000.000 maraka. Da probamo. Moramo imati neku stavku u budžetu da se tiče poduzetničke zone, da se tako zove. Ne mora ona biti velika, evo 20.000, ali mora biti studija izvodljivosti te poduzetničke zone i mora biti ova odluka koju ste vi izglasali danas. Da povučemo taj novac iz projekta Gold koje gradimo sa USAID-om. Dakle, 20 svega hiljada za tu studiju, to su dakle buduća radna mjesta. Što se tiče volontera, to smo odvojili 6.000 za Ripnicu. Ja mislim da su već primljena, direktor izađe, da su već primljena 2 volontera. Dakle, sve su ovo radna mjesta, volonterska svega 2, a ostalo trajna radna mjesta. Trajna radna mjesta, to je jače nego volonterska, kad je BIT centar u pitanju, posebno 30 čak radnih mjesta, to bude 90% su inženjeri, ali ima, svi su sa visokom, ali ima iz drugih struka, ima dizajnera i tako dalje. I to je ukupno 105.000. Dakle, tema jeste ovog rebalansa, kad se sve sabere, samo i jedino zapošljavanje. Što se tiče drugih promjena stavki, e pa to smo mi, ali tema ovih 90.000, mi smo njih pretvorili u 105 ukupno. Što se tiče drugih pitanja, molio bi da, dakle, nemojte misliti da me jedno pitanje išta ljuti, da smo mi razgovarali u Skafu prije dobili pitanje, njega ne bi ni bilo danas. Ali ne možemo predvidjeti je li svako pitanje, zato i postoji pravo da se pita i pravo da se odgovori. Ja bih zamolio samo kolegicu Suadu da ona odgovori na ova još, mislim da su bila 2 pitanja, pa da onda eto se rasprava
napravi. Hvala vama svima što ste vrlo ozbiljno pročitali naš prijedlog rebalansa budžeta. Hvala gospodine načelniče. Gospođo Suvada, izvolite da odgovorite. Ja sam htjela samo da ukažem na onu konstataciju da budžet nije realno planiran. Mislim da je gospodin Harač, nije ni važno. Prvo, zakon o budžetima je predvidio mogućnost rebalansa, znači da je to uobičajena normalna pojava. Ukoliko ne imamo usaglašene prihode i rashode, zakonodavac je dao tu mogućnost da se to radi. A rebalanse koje smo mi radili u prošloj godini su rezultat uglavnom propisa i odluka koje su se donijele na višim nivoima, koji su bili nisu bili znači subjektivne prirode ti rebalansi, nego više objektivne. Evo ja ću reći ove samo revidirane smjernice koje su nekoliko puta došle u toku prošle godine su bile uslov zbog kojeg smo mi morali raditi rebalans. Znači, naš zakon obavezuje da mi budžet planiramo spram projekcije koje nam dostave za PDV i porez na dohodak sa viših nivoa vlasti. Te projekcije se radi na nivou Direkcije za ekonomsko planiranje, na nivou države Bosne i Hercegovine, i svi nivovi vlasti su isprojicirani i mi tako znači kako dobijemo tako i prenesemo, obzirom da su te institucije koje su odgovorne za takvo planiranje utvrdile da nisu realno, odnosno promijenile su se okolnosti na makroekonomski pokazatelji, došlo je do revizije tih projekcija i mi smo spram toga izvršili i rebalans budžeta. I još ću podsjetiti, to sam već i rekla u uvodnom, da je jedan od razloga bila i ona odluka da se sredstva koja smo unijeli u budžet po osnovu ekološke naknade isključe, jer je kanton trebao da realizira ta sredstva. I znači to po meni ne bi trebalo biti nerealno planiranje opštine, nego znači ovisili smo od drugih institucija, iz tog razloga su i rađeni ti rebalansi. Ovdje je neko rekao, ja sam bila ubijeđena 99%, u međuvremenu sam i provjerila telefonom, da uposlenici RTV 7 nisu dugo dobili ni marke. Uposlenici RTV 7 uredno dobijaju svoje plate, onakve kakve su naravno utvrđene njihovim pravilnikom, i uredno se im plaćaju obaveze na platu i isplate, odnosno porezi i doprinosi. Što se tiče konstatacije koji je gospodin Malikić vezano za izvještaj za prva tri mjeseca, jest tamo procenat izvršenja manji ukoliko bi se tokom godine išlo. Međutim, postoje prihodi u budžetu koji nemaju svoj kontinuitet u ostvarivanju, nego se jednokratno ostvaruju, a isto tako ova izmjena umanjenja poreza na dohodak i poreza na dodanu vrijednost je utica da se apsolutnom iznosu ta planirana sredstva smanje, pa će odmah procenat biti veći, jer je manji plan u budžetu. Evo, ja sam toliko htjela. Hvala gospođo Suvada. Mislim da su zadovoljni odgovorima vijećnici koji su postavili. Haračić, imate. Izvolite, gospodin Haračić ima Dakle, radi se ovdje o tome da želimo da doprinesemo i da ukažemo na ono što, gdje ima prostora da se u izvršnoj vlasti popravi stanje, prvenstveno na ove primjere na koje smo ukazali. Ja sam ostao ovako uskraćen još da prilikom ranijeg govora vezano za tačku budžeta, dakle da kažem isto tako gdje se može, obzirom da se pominju i viši na ovoj vlasti, da je tu daleko veća odgovornost zbog stanja u kakvom se našao i naš budžet između ostalog. Mislim da to nas ne amnestira način da evo inspekcije daleko revnosnije rade svoj posao. Mi smo svjedoci, vjerujem većina nas, svjedoci smo da u kafićima i inače u uslužnoj djelatnosti rijetko gdje imate da izdaju fiskalni račun. Zar to nije zakidanje vlastite države i načina punjenja budžeta, odnosno na taj način se utiče da i sama sredstva od PDV-a, od indirektnog oporezivanja budu manja i utičemo na taj način na naš budžet. Dakle, i tu ima prostora da se
povede računa i da se aktivnije svaka služba u svom domenu uključi i da maksimalno da svoj doprinos da to punjenje budžeta bude bolje i efikasnije za dobrobit. S druge strane, ovdje još samo da se osvrnem vezano za ovih 20.000 za RTV 7. Kolega Janić je isto složiti, mi imamo ove portale, prednost portala je, oni bi, ja mislim, za nekih 5.000 prenos sjednica puno još i kvalitetnije nam dali na uvid, obzirom da je prednost portala je to što znači možete niz pregleda načiniti jedne te iste sjednice za razliku od RTV 7 gdje evo čujem u kasnim satima, imali smo ovu prethodnu, kad je bilo već ne znam, pa ne smijem i onda pitanje je da li će opet biti remitovana ili neće. Dok kod portala to nije slučaj, možete znači svaki dan ili bilo koliko neograničen broj puta vraćati se na sjednicu ako vas nešto interesuje i tako dalje. Na kraju još da samo obzirom da sam shvatio od načelnika u izlaganju da je to pravo načelnika na ovakav način da ovu tekuću rezervu da sa njim upravlja, ja opet smatram i sa ove govornice mislim da je potrebno napraviti pravilnik, jer bez obzira što ta mogućnost ima vezana za načelnika, mi kao vijeće ne možemo snositi odgovornost, s obzirom da sam siguran, evo kad sam pogledao neke da ima ih koji po više puta apliciraju na ove, i sad kada bi možda eventualno postavio vijećko pitanje unazad nekoliko godina, evo samo ko je sve aplicirao na takvu vrstu pomoći, to isto ukazuje na upravo ovo što govorim, na potrebu da se uradi i pravilnik po ovom pitanju, a naravno nije problem da načelnik odobri sva ta sredstva, samo da ovo stavimo u okvire pravilnika na način da se zna na koji način se može aplicirati na ta sredstva i da se ne desi da eventualno neko i po nekoliko puta aplicira za, ne znam, nabavku lijekova ili drugi razlog, a da neko zbog njega ne dođe u poziciju ni da ne dom da dobije ta sredstva. Iz tog razloga smatram da na ovakav način treba riješiti ovaj problem. Toliko. Može nekoliko puta u nekoliko godina. Niko ne može u toku jedne godine može jednom aplicirati. I treba mu za liječenje i dobije 300 maraka. Jednom u godini. Šta je to? Ne može, dakle, aplicirati neko u godini dva put. Dalje, dobijete izvještaj po imenice, pa ćete onda vidjeti kakav je nacionalni sastav sirotinje i ljudi koji su u teškoj muci. Pa onakav kakav je i Tuzle. Dakle, ja da vam kažem, službe imaju zatečene procedure za takve vidove pomoći. Služba društvenih djelatnosti. Ali ima para. Pa služba društvenih djelatnosti nestalo je para. Ili centar za socijalni rad. I po tim procedurama se dobija. I kako hoćete reći da nije pravedno, gospodine Haračiću, da ljudima teško oboljenim i ljudima u teškom stanju sirotinje pomognemo iz tekuće rezerve. I to jedini u BiH. I to samo mi. Jel treba da dajemo za boks i za manifestacije i ostalo? Šta tu nije pošteno? Ako ovo nije pošteno, onda mislim da poštenje ne postoji. Dalje, imali smo državnu reviziju. Naprotiv, rekli su nam u razgovoru da to nema nigdje osim općini Tuzla. I pohvalno se izrazili. Ja ne znam šta sad izražavati sumnju. Ja kažem, jedina je greška što je pravo moje na 1.200.000, a što sam se odlučio na 145. A to je da bi udovoljio što većem broju zahtjeva prijedloga vijećnika i službi resornih. Ne znam kakva je tu greška. Šta treba? Treba poseban pravilnik da kažemo u tom pravilniku da, ali to će biti samo najteže socijalne situacije. Šta je tu socijalno neosjetljivo?
Napišite to, teško ćemo vas, ali čudi me da ste protiv toga da radimo ovako sa tekućom rezervom godinama. Vi, Haračić, u tome jako čudi od vas. A, načeće, ne, izvinjavam se, imam prvu repliku vama, gospodine Janović, onda ćete vi dati vama. Moram ne da se održa se da ipak... A ne treba raspraviti više o fondu iz budžetske rezerve. Ovdje niko ne želi da profitira ni na kakav način. Ja sam upravo se lično uvjerio da ni sam načelnik ne želi profitirati politički iz ovoga, nego samo se želi pomoći. Svi ovi prelazi prolaze kroz službe. Načelnik dobija izvještaj nakon obrađenog svakog predmeta kome je zaista neophodno dati i potpisi izvještaj. Pa evo kroz ovu okolnost da se može mnogo više sredstava dati, ali u okviru budžetskih mogućnosti odvojeno je ovoliko. Po meni treba i više i po načelniku, po svima nama. A eto, negdje je stavljena tačka, granica. I ne trebamo raspravljati. Ovo je stvar koju mi trebamo dobiti na znanje i ne pričati o njoj. Jer po meni je nemoralno da bilo ko pokušava profitirati na ovome. Pa iz tog razloga načelnik se bukvalno sturi objašnjavajući, ljudi, ja čak ne želim da profitira na tome. Službe mi dostavljaju izvještaje. I što je vrlo pohvalno. I može li ovo prestati ovome da se raspravlja, transparentno je, revizori pregledaju, svaki od ovih slučaja je prošao kroz proces, pa čak i ovako ovo zdobio jednom. Pa i da dobije drugi put, može se desiti zaista stvar koja je toliko značajno bitna, da i drugi put zatreba nekoj osobi pomoć. Ne možemo, živio si do pola godine, od pola godine nećeš u nekoj situaciji potrebe liječenja i slično. Ne treba tu robovati bilo čemu. Načelnik dobio službi koje su preispitale da je to osnovano, evidentno, utvrđeno, nije laž, nije neko manipulisao, došao da, kao što neki prose, koriste djecu za prosidbu, a ovamo imaju bile i automobile, skupacine i slično. Ovdje se radi o zaista neophodnoj pomoći, ja bih zamolio da prestanemo pričati i da idemo dalje po ovom budžetu da raspravljamo. Ali još ova replika i vjerujem da će se i kolega Haračić složiti sa mnom i u vezi ovoga. On je malo ušao u... Ne treba doći u poziciju da se govorimo ni imena. Ovo su ljudi koji su bili prinuđeni da zamole za pomoć i treba to ostati interno. Koga želi da provjerava, nek provjerava, ali ne treba javno govoriti o tome. Ljudi su takvi, neće da kažu da su imali potrebu da imaju pomoć. Da. Pa ima i ta... I da nema zaštite podataka, neko kad je bio prinuđen da zamoli, siguran sam da bi volio da... Kad je došao u tu poziciju da se to i ne znam. Idemo dalje. Ovo za medije, rekao je kolega Harač da bi se ja složio s tim za portale. Jesam i predlagao i predloženo i usvojeno kao zaključak portale koje prenose, pogotovo sjednice, imat će poseban status prilikom odrađivanja novčanih sredstava iz drugog dijela fonda za medije. Upravo zato što oni daju maksimalan doprinos, a hoće i ostali svi koji rade na bilo kakav način daju doprinos, pa makar izvještajem ili na bilo kako prezentiraju, prate, sjede s nama, imaju danas ovdje i portale drugi koji sjede i prate, imati svoj značaj i naravno to treba od strane vijeća cijeniti. I to je prilike taj dio. Dakle, nema tu spora u vezi same te televizije koja ima drugačiji status, drugačiji dio, način djelovanja. I tu ćemo se sigurno sam, kolega, složiti. Edine, izvolite, kako, moram dati slušati. Ja moram da repliciram način ko obzirom da će izgledati da sam ja protiv ovog načina pomaganja socijalno ugroženim, daleko od toga. Čak šta više mislim da mogu uticati ili da se mene lično pita, ja bih povećao sredstva jer obzirom na stanje u kojem su naši građani i toliki broj građana koji je obolio ovaj projekat ili ova sredstva iz tekuće rezerve koje se izdvajaju za te namjene su opravdana i ja u to nema sumnje. Ja samo govorim, meni je u izvještaju u budžetu zaparalo da je na preporuku resornih službi. Ja smatram da obzirom da imamo i službu za boračka pitanja, pa
I inače, evo, bilo koji projekat i kad je povratak u pitanju ili bilo šta imate apliciranje većeg broja korisnika, da treba donijeti pravilnik. Ovo je čisto da se i vi tamo zaštitite i da na osnovu pravilnika se može voditi i evidencija i da se zna ko se može, po kojim osnovama i tako dalje. U pravilniku se definiše i koje sve vrste bolesti, da li teške, lakše i tako dalje. Nije problem da se uđe onoliko koliko može naspram sredstava, ali smatram i ne odustajem od svog stava da je za ovako jednu namjenu potreban pravilnik i da i vas, kažem, zaštitimo da, evo, da se na takav način uredi i u tom smislu je moja ova replika i načelniku, a da ne budem pogrešno shvaćen, ja sam protiv ovoga, toliko. Samo malo, molim vas. Hanžić je imao također posto. Gospodin Hanžić, izvolite. Ja sam razumio, znači, samo tamo smo na kolegu donijeli odluku da budu namjenske pare, ne želimo da se potroši ni marka više, ni marka manje. Tako je bilo donešena odluka da sve pare napravi fond gdje se usmjeri u te namjene. A sad da idemo po ovom vašem izvještaju izašlo da je više utrošeno za te stvari, znači, što ja podržavam, ali međutim onda nije namjenski, ono smo bili dogovorili da bude namjenski baš samo za volontere i socijalni slučaj. E tako je bilo dobro. I onda se napravi, kaže, ni marka više ni manje, marka manje. Hvala. Izvolite, gospodine Janić. Edime, vi ste odustali u diskusiju, ili tako? Ništa. Da ne ostane vrijeme, pa da... nejasno. Ja mislim da je načelnik ovdje otvoreno rekao ono što jeste. Ne treba pravilnik u ovome. Nema ovdje pravila. Ovdje su slučajevi koji dođu danas, nekome hitnost takva da je neophodno. Zakon je hitni i nepredviđeni, nedovoljno predviđeni zakon. Evo i sekretar je to pojasno. Može i sekretar izaći dovoljno istaći. Da iz te strane, ovdje se radi o humanosti koja je do sad uvijek bila nekako, mi je nismo potencirali. Nismo, ovu tačku smo mi jednostavno, ovaj dio prelazili preko nje, nije niko govorio, niti davao primjedbe, niti bilo šta, znamo o čemu se radi. Teško je pravilima odrediti kad neko dođe moli pomoć. Najvažnije je da službe provjere prije toga da se radi o zaista potrebi i onda načelnik u toj situaciji daje svoju saglasnost i to je vrlo bitno. I ovo što je kolega Haračić rekao u jednom dijelu, da svako da svoj doprinos iz svake službe. Evo, radi javnosti, mi to znamo, od ove sjednice vijeća, pogledajte gore, svi šefovi službi moraju biti prisutni do zadnjeg vijećnika, do kraja sjednice vijeća. Nema više mogućnosti da nema predstavnika službe i to šefa ili njegovog eventualnog zamjenika, zavisno od toga ukoliko se radi o opravdanom izostanku. Ali, dakle, i na taj način vijeće pojačava svoj angažman u djelovanju, u obezbeđenju svega onoga što je potrebno za zadovoljenje zahtjeva vijeća, a u cilju građana, dakle, na onoj strani će uvijek sjediti u punom sazivu uz obavezu prisustva svih šefove službe zajedno sa, naravno, načelnik je tu svakako, tako da i to još dodatni doprinos rada ovog vijeća. Hvala, hvala gospodina Janoviću, još imam prijavljenog gospodina Edima Kadića da mu ne oduzmamo pravo, izvolite, da zaključimo raspravu. Zato moramo završati. Dobar je moj predsjednik, ja i on se dogovorili da ja ovo mi referišim, on izašao 5 puta i odustavio zato. I rekao je većinu stvari koje sam ja htio da kažem. Inače, moj dobar prijatelj, jeste. Ja ću još samo jednom da malo da sašao, molim vas. Da DOS će prihvati, naravno, izvještaj i pohvaljujem službu za budžet i financije. Mislim da svak ko hoće da vidi, može da vidi za šta je se radilo, kako je se radilo. Onda imali smo, ako sećate, kontrolu budžeta prije 2 sedmice ili prošlu smo raspravljali o tome da je bilo neki mali nepravilnost koje su odmah, da kažem, ispravljene i poslate u uredu za reviziju da su te određene male nepravilnosti uradili. Ali znači, zaista je transparentno i svako hoće može da vidi kako smo trošili. Ono što se tiče budžeta, mi ovdje trebamo da stvorimo uslove da
da povećavamo prihodovnu stranu. Znači, to je ono gdje mi možemo da utičemo. Evo i ovo jedno otvaranje ovih zona, to je jedan dokaz šta mi možemo uraditi. A ja moram da ne zaboravim da kažem da moramo domaću proizvodnju, domaću potrošnju, ono sve što je naše, da mi moramo prvo konzumirati, kupovati, ljudima govoriti da imamo puno koristi od toga i ulagati u proizvodnju. Također moramo našim političarima na svim nivoima da kažemo da onaj luksus koji su imali u proteklih 20 godina, počev od plata koje su najveći u regionu, do službenih automobila, sekretarica i da ne nabrajam svega, prevelike administracije, da moramo smanjiti namete našoj privredi. Mi imamo najveći namet u Evropi. Znači, mi moramo na to raditi da, jer ako ljudima smanjimo te namete, odmah će se veći broj ljudi i zaposliti. Mi smo na Komisiji za ekonomske odnose pokrenuli inicijativu da svi privredni subjekti u općini Tuzla u narednom periodu prime barem po jednog zaposlenog. To je ogroman broj. Zaista i mislim da je to ključ i srž svega. Da ne bi više oduzimo vremena, zaista mi je žao, imao sam još da neke stvari kažem, kao da kažem da je sve do ljudi. I ovo kad budemo raspravljali o javnim preduzećima, ustanovama, na svim nivoima, treba da kažemo da tu trebamo stavljati sposobne ljude, a ne one koji su politički podobni. Ja bih s time završio. Hvala. Zaključujem raspravu vijećnika. Idemo na usvajanje, molim vas. Idemo pod A. Usvajanje godišnjeg izvještaja o izvršenju budžeta općine Tuzla za period od 1.1. do 31.12.2013. godine. Molim vas, ko je za? Ima neko protiv? Suzdržan? Konstatujem da je za godišnji izvještaj o izvršenju budžeta općine Tuzla za period 1.1. do 31.12.2013. glasalo 20 vijećnika, protiv nije bilo, suzdržan je 5, što znači da je godišnji izvještaj usvojen. Idemo pod B, molim vas. Idemo usvajanje izvještaja o korištenju sredstava tekuće rezerve za period od 1.1. do 31.12.2013. godine. Molim vas, ko je za to? Ima neko protiv? Suzdržan? Konstatujem da je sa za 21 vijećnik glasao za, protiv nema, suzdržan, što znači da je konstatujem da je usvojen izvještaj o korištenju sredstava tekuće rezerve za period od 1.1.31.12.2013. godine. Idemo, molim vas, na usvajanje izvještaja o izvršenju budžeta općine Tuzla za period od 1.1. do 31.3.2014. godine. Ko je za, molim vas? Ima neko protiv? Suzdržan? Vijećnik glasao je, protiv nema nikako, 5 je suzdržan, što znači da je usvojen izvještaj o izvršenju budžeta općine Tuzla za period od 1.1. do 31.3.2014. godine. Idemo pod E, odluka o izmjenama i dopunama rebalans budžeta općine Tuzla za period od 1.1. do 31.12.2014. godine. Hoćemo ga glasati prvo za njega, pa da onda... Ne, samo se konstatuje, uskonstatuje. Znači, uskonstataciju, da je postao... uz konstataciju da je postao sastavni dio odluke o izmjenama i dopunama rebalansa budžeta općine Tuzla za period od 1.1. do 31.12.2014. godine, amandman predlagača općinskog načelnika iznesen od strane pomoćnika načelnika za službe za budžet i financije, a kako slijedi. Evo, to je to, molim vas. Ko je za to? Sekretar mi odmah pomaže ovako, to je dosta dobro. Da, da. Ima neko protiv? Suzdržan? Ne govori se. Molim vas, 19 vijećnika je bilo za, protiv niko, suzdržan je 7, što znači da je odluka o izmjenama i dopunama rebalansa budžeta općine Tuzla za period 1.1.31.24. godine usvojen. I molim vas.
Šta je bilo? A gdje je? Pa nema, sad, sad. Mi smo se izjasnili gotovo. Molim sekretara vijeća da nam pre... Hoćemo, evo, izražavam su mi glasani. Pa ko ide? Pa šta je sad bilo? Dajte, molim vas. Ko je za, molim vas, ko je za odluku izmjena i dopunama budžeta opštine Tuzla period od 1.1. do 31.12.40. Ajde idemo, sad ćemo da izgledati. Pa nemojte, molim vas, klasa. Ima neko protiv? Mogu ja pratiti kako izlazi, ulazi. Ima suzdržani? Čovjek nas nagovori da preknemo sjednicu, ono da upadne. Da, da. 18 svijećika je za, protiv nema nikoga, a suzdržan je 7, što znači da je odluka izmjena i dopunama usvojena. Molim sekretara vijeća da nam pročita predlog zaključaka, tako i to ne znam. Općinsko vijeće Tuzla podržava prijedloge i sugestije Komisije za poduzetništvo iz izvještaja od 23.4.2014. godine, Komisije za komunalna pitanja i pitanja mjesnih zajednica iz izvještaja od 22.4.2014. godine i Komisije za ekonomske odnose iz izvještaja od 23.4.2014. godine. Po dva, Općinsko vijeće Tuzla šalje urgenciju za realizaciju zaključaka vanredne sjednice broj 01.05.996-2014. od 13.04.2014. godine i zaključaka tematske sjednice broj 01.05.256-2014. od 03.04.2014. godine koji su po ocjeni općinskog vijeća Tuzla kvalitetni i ukoliko bi se realizirali stvorili bi se uvjeti za poboljšanje poslovnog ambijenta i novo zapošljavanje. Po tri, općinsko vijeće Tuzla poziva poslanike, zastupnike u predstavničkom domu i delegate Doma naroda Parlamenta Federacije da što prije izglasaju zakon o uspostavljanju grada Tuzla. Hvala. Izvolite, gospodine Janić. Da se razmotri mogućnost da okviru elaborata iz 2011. obezbijedi se mogućnost funkcionisanja RTV 7. Hvala. Evo, čuli smo uz ovu dopunu koje je. Ko je za ovaj predlog zaključaka, molim vas? Ima neko protiv? Suzdržan? Konstatujem da je 18 vijećnika glasalo za predlog zaključaka, protiv nije bio niko, suzdržani 7, što znači da su zaključci usvojeni. Pre nego što završim sjednicu općinskog... Izvolite. Šta je sad? Šta je sad? Možda još jedna tačka. Kraje, traje kratko. Imaju kadrovska pitanja, klubovi su predlagali izmjene određenim komisijama i slično. Da bi, ako je to pripremljeno, ako nije ništa, samo da ne bi bilo da se desi da nekoga oštetimo. Samo da procijenimo, jer to je već od sljedećeg mjeseca i onda je to... Ako nikome nije sporno, bitno da ispo... Samo da isprintam, dajte mi... Evo, za isprintam, ima pripremljeno. Nekome onemogućimo njegovo pravo, obzirom i na rokove koji idu sa zaključno sa mjesec na mjesec. Dakle, ne bude... Jeste slaviti sa predlogom, gospodine Ajanče, ko je zamolio ovaj predlog? Jeste zato ili niste pitao vas? Nema ko. Čekajte, sam da se pročitaju imena. Jesmo zato, pa Sječić otišao u dva. Može, može, zvote, isto javi nastavak kad je to bar jedno. Ovako ćemo biti prosto. Evo, molim, sašom se kraja, molim vas malo. Znači, sekundica, da se Mirsad Bakalović razriješi dužnosti predsjednice za prostorno uređenje, a da se Ibrahim Selimović razriješi dužnosti člana Komisije za prostorno uređenje zaštite okoline, da se Zoran Blagojević razriješi dužnosti člana Komisije za informisanje, da se Leila Mahmuzić razriješi dužnosti člana Komisije za informisanje, da se Ekrem Šehović razriješi dužnosti člana Komisije za poduzetništvo,
preduzetništvo, da se Ibrahim Selimović izabere na dužnost predsjednika Komisije za prostorno uređenje i zaštitu okoline, da se Amir Mustačević izabere na dužnost člana Komisije za prostorno uređenje i zaštitu okoline, da se Sead Okanović izabere na dužnost člana Komisije za informisanje, da se Ekrem Šejhović izabere na dužnost člana Komisije za informisanje, da se Mirel Mišković izabere na dužnost člana Komisije za poduzetništvo i da, ako se slažete sve u paketu, u savjetima mjesnih zajednica, da se Slaven razriješi dužnosti člana mjesne zajednice Srednja Lipnica, a na dužnost člana savjeta mjesne zajednice Srednja Lipnica da se izabere Rudolf Đurić, pa molim u paketu da ovo stavite. Samo poslanička prije. Ja. Izvolite, gospodine. Izvolite, izvolite, rekao sam. Samo da ne bi bilo zabune, prvo da se izjasnimo da ovu tačku prebacujemo sa mjesta na ovu i onda da se, na, kako je to istakao sekretar, glasa po tome. Ali prvo izjašnjenje da se tačka prebaci. Stavite. Molim vas, samo da vidimo ovaj... Stavite na glasanje da se zarotiraju ovaj tačke 13 i 4. Odlično. Ko je za to da se, znači, izvršuju tiranje tačaka 4 i 13, tako? Jeste. Ne, ne, dobro, ovi stari liječnici, oni to znaju dobro, dugo veći. Dobro, ostavimo. Ima neko protiv? Suzdržan? Konstatujem, 25, svi su liječnici, znači nema niko protiv, nema suzdržan. E sad, molim vas, sad se izjašnjamo ovo što smo pročitali. Ko je za ovaj predlog koji pročitali, molim vas? U paketu idemo. Tako sam sretna. Ima neko protiv? Suzdržan? Konstatujem, 25 vijećnika glasalo za, nema protiv, nema suzdržan, to znači da je... Predsjedavajući, zaključi sjednicu, da vas obavijestim da je nastavak sjednice, sad vam je podijeljena obavijest, znači u srijedu, 7. sa početkom u 9:30 u ovoj istoj sali. Znači, dobili ste obavijest, služba će samo medije obavijestiti, a ostali nek se smatraju da su obaviješteni. A ova se prekida iz razloga što je neophodno da vijećnici prisustvuju obilježavanju dana mjesne zajednice Kiselja. Hvala, još jedno molim vas, obzirom da 1. maj ide, vjerojatno se neće od vas vidjeti, dozvolite mi da u ime općinskog vijeća svim građanima općine Tuzle čestitamo 1. maj, međunarodni praznik rada. Svakako i nam. Ja mislim i nas.